U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kada slušaju ono što se objavljuje poslaniku, vidiš kako im liju suze iz očiju jer znaju da je to istina, pa govore: Gospodaru naš, mi vjerujemo, pa upiši i nas među one koji su posvjedočili. Zašto da ne vjerujemo u Allaha i u istinu koja nam dolazi, kada jedva čekamo da i nas Gospodar naš uvede s ljudima dobrim? I Allah će im, zbog onoga što govore, kao nagradu džennetske bašće dati, kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno boraviti. To će biti nagrada za sve one koji dobra djela čine. A oni koji ne budu vjerovali i dokaze naše budu poricali, bit će stanovnici u džehennemu. O vjernici, ne uskraćujte sebi lijepe stvari koje vam je Allah dozvolio, samo ne prelazite mjeru, jer Allah ne voli one koji pretjeruju. I jedite ono što vam Allah daje, što je dozvoljeno i lijepo, i bojte se Allaha u kojeg vjerujete. Allah vas neće kazniti ako se zakunete nenamjerno, ali će vas kazniti ako se zakunete namjerno. Otkup za prekršenu zakletvu je da 10 siromaha običnom hranom kojom hranite čeljad svoju nahranite, ili da ih odjenete, ili da roba robstva oslobodite. A onaj ko ne bude mogao, neka 3 dana posti. Tako se za zakletve vaše otkupujte kada se zakunete, a o zakletvama svojim brinite se. Eto, tako vam Allah objašnjava propise svoje da biste bili zahvalni. O vjernici, vino i kocka i kumiri i strelice za gatanje su odvratne stvari, šeitanovo djelo. Zato se toga klonite da biste postigli što želite. Šeitan želi da pomoću vina i kocke unese među vas neprijateljstvo i mržnju i da vas od sjećanja na Allaha i od obavljanja molitve odvrati. Pa hoćete li se okaniti? I budite poslušni Allahu i budite poslušni poslaniku i oprezni budite. A ako glave okrenete, onda znajte da je poslanik naš dužan samo da jasno obznani. Onima koji vjeruju i dobra djela čine, nema nikakva grijeha u onome što oni pojedu i popiju kad se klone onoga što im je zabranjeno i kad vjeruju i dobra djela čine. Zatim se Allaha boje i vjeruju i onda se grijeha klone i dobro čine. Allah voli one koji drugima dobro čine. O vjernici, Allah će vas dovoditi u iskušenje sa divljači koja će biti nadohvat ruku vaših i kopalja vaših, da Allah ukaže na onoga koji ga se boji kad ga niko ne vidi, a onoga koji poslije toga nasilje učini čeka bolna patnja. O vjernici, ne ubijajte divljač dok obavljate obrede hadža. Onome od vas koje hotimično ubije kazna je da jednu domaću životinju, čiju će vrijednost procijeniti 2 vaših pravednih ljudi, pokloni Kabi, ili da se iskupi time što će ravno tome nahraniti siromahe ili postiti, da bi osjetio pogubnost postupka svoga. Allah je već oprostio ono što je bilo. Onoga ako to opet uradi, Allah će kazniti. Allah je silan i strog. Vama se dopušta da u moru lovite i da ulov jedete, da se njime vi i putnici koristite, a zabranjuje vam se da na kopnu lovite dok obrede hadža obavljate i bojte se Allaha pred kojim ćete se sabrati. Allah je učinio da Kaaba, časni hram, bude preporod za ljude, a tako i sveti mjeseci kurbani, naročito oni ogrlicama označeni, zato da znate da je Allahu poznato ono što je na nebesima i ono što je na zemlji, da Allah zaista sve zna. Neka znate da Allah strogo kažnjava, ali i da prašta i da je milostiv. Poslaniku je jedino dužnost da objavi, a Allah zna i ono što javno činite i ono što sakrijete. Reci, nije isto ono što je zabranjeno i ono što je dozvoljeno, makar što te iznenađuje mnoštvo onoga što je zabranjeno.
Zato se Allaha bojte, ovi koji ste razumom obdareni, da biste ono što želite postigli. O vjernici, ne zapitkujte o onome što će vam pričiniti neprijatnosti ako vam se objasni. A ako budete pitali zato dok se Kur'an objavljuje, objasnit ćemo se. Ono ranije Allah vam je već oprostio, a Allah prašta i blag je. Neki ljudi su prije vas pitali zato, pa poslije u to nisu povjerovali. Allah nije propisao ni Behiru, ni Saibu, ni Vasilu, a ni Hama. To oni koji ne vjeruju govore o Allahu laži i većina njih nema pameti. A kada im se kaže pristupite onome što Allah objavljuje i poslaniku, oni odgovaraju dovoljno nam je ono što smo od predaka naših zapamtili. Zar iako preci njihovi nisu ništa znali, iako nisu na pravom putu bili? O vjernici, brinite se o sebi. Ako ste na pravom putu, neće vam nauditi onaj koji je zalutao. Allahu ćete se svi vratiti i on će vas obavijestiti o onome što ste radili. O vjernici, kada vam se približi smrt, prilikom davanja oporuke neka vam posvjedoče dvojica pravednih rođaka vaših ili neka druga dvojica koji nisu vaši, ako ste na putu, a pojave se znaci smrti. A ako posumnjate, zadržite ih poslije obavljene molitve i neka se Allahom zakonu. Mi zakletvu ni za kakvu cijenu nećemo prodati, makar se radilo i o kakvu rođaku i svjedočenje koje Allah propisao nećemo uskratiti, jer bismo tada bili doista griješnici. A ako se dozna da su njih dvojica zgriješila, onda će njih zamijeniti druga dvojica od onih kojima je šteta nanesena i neka se Allahom zakonu. Naše zakletve su vjerodostojnije od zakletvi njihovih. Mi se nismo krivo zakljeli, jer bismo tada zaista nepravedni bili. Najlakše je tako oni mogu da izvrše svjedočenje svoje onako kako treba i da se ne plaše da će njihove zaklete drugim zakletvama biti pobijene. I bojte se Allaha i slušajte, a Allah neće ukazati na pravi put ljudima koji su veliki griješnici. Na dan kada Allah sakupi poslanike i upita da li su vam se odazivali, oni će reći mi ne znamo, jer samo ti znaš sve tajne. Kada Allah rekne o Isa, sine Merjemin, sjeti se blagodati moje prema tebi i majci tvojoj, kada sam te Džibrilom pomogao pa si s ljudima u Bešici i kao zreo muž razgovarao, i kada sam te pismenosti i mudrosti i te vratu i Inđilu naučio, i kada si voljom mojom od blata nešto poput ptice napravio i u nju udahnuo, i kada je ona voljom mojom postala ptica, i kada si voljom mojom od rođenja slijepa i gubavca iscijelio, i kada si voljom mojom mrtve dizao, i kada sam od tebe sinove Israilove odbio, kad si im ti jasne dokaze donio, pa su oni među njima koji nisu vjerovali povikali, ovo nije ništa drugo do prava vrađbina. I kada sam učenicima naredio, vjerujte u mene i poslanika moga, oni su odgovorili, vjerujemo, pa ti budi svjedok da smo muslimani. A kada učenici rekoše, o Isa, sine Merjemin, može li nam gospodar tvoj trpezu s neba spustiti? On reče, bojte se Allaha ako ste vjernici. Mi želimo, rekoše oni, da s nje jedemo i da srca naša budu smireno i da se uvjerimo da si nam istinu govorio i da o njoj budemo svjedoci. Isa, sin Merjemin, reče, o Allahu, gospodaru naš, spusti nam s neba trpezu da nam bude praznik i prvima od nas i onima kasnijim i čudo tvoje i nahrani nas, a ti si hranitelj najbolji. Ja ću vam je spustiti, reče Allah, ali ću one među vama koji poslije ne budu vjerovali kazniti kaznom kakvom nikoga na svijetu neću kazniti. A kada Allah rekne, o Isa, sine Merjemin, jesi li ti govorio ljudima, prihvatite mene i majku moju kao dva Boga uz Allaha,
on će reći: hvaljen neka si ti. Meni nije prilično da govorim ono što nemam pravo. Ako sam ja to govorio, ti to već znaš. Ti znaš šta ja znam, a ja ne znam šta ti znaš. Samo ti jedini sve što je skriveno znaš. Ja sam im samo ono govorio što si mi ti naredio. Klanjajte se Allahu i mome i svome gospodaru. I ja sam nad njima bdio dok sam među njima bio. A kad si mi ti dušu uzeo, ti si ih jedini nadzirao. Ti nad svim bdiš. Ako ih kazniš, robovi su tvoji. A ako im oprostiš, silan i mudar ti si. Allah će reći: ovo je dan u kome će iskrenima od koristi iskrenost njihova biti. Njima će džennetske bašće kroz koje teku rijeke pripasti, vječno i do vijeka će u njima ostati. Allah će zadovoljan njima biti, a i oni njim. To će veliki uspjeh biti. Allahova je vlast na nebesima i na zemlji i nad onim što je na njima. On sve može. Stoka. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hvaljen neka je Allah koji je nebesa i zemlju stvorio i tmine i svjetlo dao, pa opet oni koji ne vjeruju druge sa gospodarom svojim izjednačuju. On vas od zemlje stvara i čas smrti određuje i samo on zna kada će smak svijeta biti, a vi opet sumnjate. On je Allah na nebesima i na zemlji. On zna i što krijete i što pokazujete i on zna ono što radite. A nevjernicima ne dođe ni jedan dokaz od gospodara njihova od koga oni glave ne okrenu. Oni smatraju da je laž istina koja im dolazi, ali njih će sigurno stići posljedice onoga čemu se rugaju. Zar oni ne znaju koliko smo mi naroda prije njih uništili, kojima smo na zemlji mogućnosti davali kakve vama nismo dali i kojima smo kišu obilatu slali i učinili da rijeke pored njih teku, pa smo i zbog grijehova njihovih uništavali i druga pokoljenja poslije njih stvarali. A i da ti knjigu na papiru spustimo i da je oni rukama svojim opipaju, opet bi sigurno rekli oni koji neće da vjeruju: ovo nije ništa drugo do prava vrađbina. Oni govore: trebalo je da mu se pošalje melek, a da meleka pošaljemo, s njima bi svršeno bilo, ni cigli čas vremena im ne bi više dao. A da ga melekom učinimo, opet bismo ga kao čovjeka stvorili i opet bismo im učinili nejasnim ono što im nije jasno. Poslanicima su se i prije tebe rugali, pa je one koji su im se rugali stiglo baš ono čemu su se rugali. Reci: putujte po svijetu, zatim pogledajte kako su završili oni koji su poslanike lažnim smatrali. Upitaj: čije je sve ono što je na nebesima i na zemlji, i odgovori: Allahovo. On je sebi propisao da bude milostiv. On će vas na sudnjem danu sakupiti, u to nema nikakve sumnje. Oni koji su sebe upropastili, pa i oni neće vjerovati. Njemu pripada sve što postoji u noći i danu. On sve čuje i sve zna. Reci: zar da za zaštitnika uzmem nekog drugog osim Allaha, stvoritelja nebesa i zemlje? On hrani, a njega niko ne hrani. Reci: meni je naređeno da budem prvi među onima koji se pokoravaju i nikako ne budi od onih koji mu druge ravnim smatraju. Reci: ako ne budem poslušan svome gospodaru, ja se plašim patnje na velikom danu. A onaj ko toga dana bude pošteđen, on mu se smilovao i to je očiti uspjeh. Ako te od Allaha neka nevolja pogodi, pa niko je osim njega ne može otkloniti. A ako ti kakvo dobro podari, pa samo je on svemoćni i jedini on vlada robovima svojim. On je mudar i sveznajući. Reci: ko je svjedok najpouzdaniji? I odgovori: Allah. On će između mene i vas svjedok biti, a meni se ovaj Kur'an objavljuje i da njime vas i one do kojih on dopre opominjem. Zar vi
zaista tvrdite da pored Allaha ima i drugih bogova? Reci, ja ne tvrdim. Reci, samo je On Bog i ja nemam ništa s tim što vi smatrate druge njemu ravnim. Oni kojima smo knjigu dali poznaju poslanika kao što poznaju sinove svoje. Oni koji su sebe upropastili, pa oni neće vjerovati. Ima li nepravednijeg od onoga koji o Allahu govori laži ili ne priznaje dokaze njegove? Nepravedni zaista neće uspjeti. A na dan kada ih sve sakupimo, pa upitamo one koji su druge njemu ravnim smatrali, gdje su vam božanstva vaša koja ste bogovima držali? Neće im ništa drugo preostati nego da reknu, Allaha nam, gospodara nam našeg. Mi nismo nikoga Allahu ravnim smatrali. Gledaj kako će oni sami sebi lagati, a neće im biti oni koji su bili izmislili. Ima oni koji dolaze da te slušaju, ali mi smo na srca njihova zastore stavili, da Kur'an ne bi razumjeli i gluhim ih učinili, pa i ako bi sve dokaze vidjeli, opet u njih ne bi povjerovali. A kada ti dolazi da se s tobom raspravljaju, govore oni koji ne vjeruju, to su samo izmišljotine naroda davnašnjih. Oni zabranjuju da se u Kur'an vjeruje i sami se od njega udaljavaju i sami sebi upropaštavaju, a da i ne primjećuju. A da te vidjeti kako će, kad pred vatrom budu zadržani, reći, da nam je da povraćeni budemo, pa da dokaze gospodara našeg ne poričemo i da vjernici postanemo. Ne, ne. Njima će očevidno postati ono što su prije krili, a kada bi i bili povraćeni, opet bi nastavili da rade ono što im je bilo zabranjeno, jer oni su doista lažljivci, i rekli bi, nema života osim na ovom svijetu i mi nećemo biti oživljeni. A da ti je vidjeti kako će, kada pred gospodarom svojim budu zaustavljeni i kad ih on upita, zar ovo nije istina, odgovoriti, jeste, tako nam gospodara našeg. A i kako će on reći, pa iskusite onda patnju zbog toga što niste vjerovali. Oni koji ne vjeruju da će pred Allaha stati, nastradat će kad im iznenada čas oživljenja dođe i reći će, o žalosti naše, šta smo sve na zemlji propustili. I grijehe svoje će na leđima svojim nositi, a užasno je ono što će uprtiti. Život na ovom svijetu je samo igra i zabava, a onaj svijet je zaista bolji za one koji se Allaha boje. Zašto se ne opametite? Mi znamo da tebe zaista žalosti to što oni govore. Oni doista ne ukrivljuju tebe da si ti lažac, nego nevjernici poriču Allahove riječi, a poslanici su i prije tebe lažnim smatrani, pa su trpjeli što su ih u lažu gonili i mučili sve dok im ne bi došla pomoć naša. A niko ne može Allahove riječi izmijeniti i do tebe su doprle o poslanicima neke vijesti. Ako je tebi teško to što oni glave okreću, onda, ako možeš, potraži kakav otvor u zemlji ili kakve ljestve na nebo, pa im donesi jedno čudo. Da Allah hoće, on bi ih sve na pravom putu sakupio. Zato nikako ne budi od onih koji to ne znaju. Odazvat će se jedino oni koji su poslušni, a Allah će umrle oživjeti. Zatim njemu će se svi vratiti. Oni govore, zašto mu gospodar njegov ne pošalje kakvo čudo? Reci, Allah je kadar da pošalje čudo, ali većina njih ne zna. Sve životinje koje po zemlji hode i sve ptice koje na krilima svojim lete, svjetovi su poput vas. U knjizi mi nismo ništa izostavili i sakupit će se poslije pred gospodarom svojim. A oni koji dokaze naše poriču, gluhi su i nijemi, u tminama su. Onoga koga hoće, Allah ostavlja u zabludi, a onoga koga hoće, na pravi put izvodi. Reci, kažite vi meni, ako istinu govorite, kad bi vam došla Allahova kazna ili vas iznenadio smak svijeta, da li biste ikog drugog osim Allaha priznavali? Njega biste samo molili da, ako hoće, otkloni od vas ono zašto ste ga molili, a ne bi vam ni na um pali oni koje ste mu ravnim smatrali. A poslanike smo i narodima prije tebe slali
i neimaštinom i bolešću ih kažnjavali, ne bili poslušni postali. Trebalo je da su poslušni postali kad bi im kazna naša došla, ali srca njihova su ostala tvrda, a šejtan im je lijepim prikazivao ono što su radili. I kada bi zaboravili ono čime su opominjani, mi bismo im kapije svega otvorili, a kad bi se onome što im je dato obradovali, iznenada bismo ih kaznili i oni bi odjednom svaku nadu izgubili. I zameo bi se trag narodu koji je činio zlo. I neka je hvaljen Allah, gospodar svjetova. Reci, kažite vi meni, ako bi vas Allah sluha vašeg i vida vašeg lišio i srca vaša zapečatio, koji bi vam Bog osim Allaha to vratio? Pogledaj kako dokaz iznosimo, a oni opet glavu okreću. Reci, kažite vi meni, ako bi vas Allahova kazna stigla neočekivanu ili javnu, zar bi iko drugi do narod nevjernički nastradao? Mi šaljemo poslanike samo zato da donose radosne vijesti i da opominju. Neka se zato oni koji vjeruju i dobra djela čine ničega ne boje i ni za čim nek ne tuguju. A one koji u dokaze naše ne vjeruju, stići će kazna zato što griješno postupaju. Reci, ja vam ne kažem, u mene su Allahove riznice, niti meni je poznat nevidljivi svijet, niti vam kažem, ja sam melek, ja slijedim samo ono što mi se objavljuje. Reci, zar su isto slijepac i onaj koji vidi? Zašto ne razmislite? I opomini Kur'anom one koji strahuju što će pred gospodarom svojim sakupljeni biti, kad osim njega ni zaštitnika, ni zagovornika neće imati, da bi se Allaha bojali. I ne tjeraj od sebe one koji se ujutro i navečer gospodaru svome mole želeći naklonost njegovu. Ti nećeš za njih odgovarati, ani oni neće odgovarati za tebe, jer bi, ako bi ih otjerao, nasilnik bio. I tako mi jedne drugima iskušavamo, da bi nevjernici rekli, zar su to oni kojima je Allah između nas milost ukazao, a zar Allah dobro ne poznaje one koji su zahvalni? A kada ti dođu oni koji u riječi naše vjeruju, ti reci, mir vama. Gospodar vaš je sam sebi propisao da bude milostiv. Ako neko od vas kako ružno djelo iz lakomislenosti učini, pa se poslije pokaje i popravi, pa Allah će doista oprostiti i samilostan biti. Tako mi potanko izlažemo dokaze i da bi očevidan bio put kojim idu griješnici. Reci, meni je zabranjeno da se klanjam onima kojima se vi pored Allaha klanjate. Reci, ja se ne povodim za željama vašim, jer bih tada zalutao i ne bih na pravom putu bio. Reci, meni je doista jasno ko je gospodar moj, a vi ga ne priznajete. Nije u mojoj vlasti ono što vi požurujete, pita se samo Allah. On sudi po pravdi i on je sudija najbolji. Reci, da je u mojoj vlasti ono što požurujete, između mene i vas bilo bi svršeno, a Allah dobro zna nevjernike. U njega su ključevi svih tajni, samo ih on zna. I on jedini zna šta je na kopnu i šta je u moru. I ni jedan list ne opadne, a da on za nj ne zna. I nema zrna u tminama zemlje, niti ičeg svježeg, niti ičeg suhog, ničeg što nije u jasnoj knjizi. On vas noću uspavljuje, a zna i šta ste preko dana griješili. Zatim vas budi, sve dok ne dođe čas smrti. Na kraju, njemu ćete se vratiti i on će vas o onome što ste radili obavijestiti. On vlada robovima svojim i šalje vam čuvare, a kad nekom od vas smrt dođe, izaslanici našimu bez oklijevanja dušu uzmu. Oni će poslije biti vraćeni Allahu, svome istinskom gospodaru. Samo će se on pitati i on će najbrže obračun svidjeti. Reci, ko vas iz strahota na kopnu i na moru izbavlja, kada mu se i javno i tajno ponizno molite? Ako nas on iz ovoga izbavi, sigurno ćemo biti zahvalni. Reci, Allah vas iz njih i svake nevolje izbavlja, a vi ipak smatrate da ima njemu ravnih. Reci, on je kadar da pošalje protiv vas kaznu iznad vaših glava
ili ispod vaših nogu, ili da vas u stranke podijeli i učini da silu jedni drugih iskusite. Pogledaj samo kako mi potanko iznosimo dokaze, da bi se oni razumili. Tvoj narod kaznu poriče, a ona istina, reci, ja nisam vaš čuvar. Svaki nagovještaj ima svoje vrijeme i vi ćete znati. Kada vidiš one koji se riječima našim rugaju, nek si daleko od njih sve dok na drugi razgovor ne pređu, a ako te šejtan navede da zaboraviš, onda ne sjedi više s nevjernicima kad se opomene sjetiš. One koji se boje Allaha neće za njih račun polagati, ali su dužni da opominju ne bi li se okanili. Ostavi one koji vjeru svoju kao igru i zabavu uzimaju i koje je život na ovom svijetu obmanuo, a opomini Kur'anom da čovjek zbog onoga što radi ne bi stradao, jer osim Allaha ni zaštitnika ni posrednika neće imati, jer se od njega nikakva otkupnina neće primiti. Oni će, zbog onoga što su radili, biti u muci zadržani. Njih čeka piće od ključale vode i patnja nesnosna, zato što nisu vjerovali. Reci, zar da se pored Allaha klanjamo onima koji nam ne mogu nikakvu korist pribaviti, ni neku štetu otkloniti, pa da budemo vraćeni stopama našim? A Allah nas je već uputio i da budemo kao onaj koga su na zemlji šejtani zaveli pa ništa ne zna, a koga drugovi njegovi zovu na pravi put. Hodi nama, reci, Allahov put je jedini pravi put i nama je naređeno da Gospodara svjetova slušamo i da molitvu obavljamo i da se njega bojimo. On je taj pred kojim ćete biti sakupljeni i on je taj koji je nebesa i zemlju u istinu stvorio. Čim on za nešto rekne budi, ono biva. Riječ njegova istina, samo će on imati vlast na dan kad se u rog duhne. On zna nevidljivi i vidljivi svijet i on je mudar i sveznajući. A kad Ibrahim reče ocu svome Azeru, zar kumire smatraš bogovima? Vidim da ste i ti narod tvoj u pravoj zabludi. I mi pokazasmo Ibrahimu carstvo nebesa i zemlje da bi čvrsto vjerovao. I kad nastupi noć, on ugleda zvijezdu i reče, ovo je Gospodar moj. A pošto zađe, reče, ne volim one koji zalaze. A kad ugleda mjesec kako izlazi, reče, ovo je Gospodar moj. A pošto zađe, on reče, ako me Gospodar moj na pravi put ne uputi, bit ću sigurno jedan od onih koji su zalutali. A kad ugleda sunce kako se rađa, on uzviknu, ovo je Gospodar moj, ovo je najveće. A pošto zađe, on reče, narode moj, ja nemam ništa s tim što vi njemu druge ravni smatrate. Ja okrećem lice svoje kao pravi vjernik prema onome koji je nebesa i zemlju stvorio. Ja nisam od onih koji njemu druge ravni smatraju. I narod njegov se s njime raspravljao. Zar da se sa mnom raspravljate o Allahu, a on je mene uputio, reče on. Ja se ne bojim onih koje vi njemu ravnim smatrate. Biće samo ono što Gospodar moj bude htio. Gospodar moj znanjem svojim obuhvata sve. Zašto se ne urazumite? A kako bi se bojao onih koje s njim izjednačujete, kada se vi ne bojite što Allahu druge ravnim smatrate, iako vam on zato nije nikakav dokaz dao? I znate li vi ko će, mi ili vi, biti siguran? Biće sigurni samo oni koji vjeruju i vjerovanje svoje s mnogoboštvom ne miješaju. Oni će biti na pravom putu. To su dokazi naši koje dali smo Ibrahimu za narod njegov. Mi više stepene dajemo onima kojima mi hoćemo. Gospodar tvoj je uistinu mudar i sveznajući. I mi mu poklonismo Ishaka i Jakuba i svakog uputismo, a Nuha smo još prije uputili i od potomaka njegovi Davuda i Sulejmana i Ejuba i Jusufa i Musa i Haruna. Eto, tako mi nagrađujemo one koji dobra djela čine. I Zekerija i Jahja i Isa i Ilijasa, svi oni su bili dobri
i Ismaila, i Elijasea, i Junusa, i Luta. I svima smo prednost nad svijetom ostalim dali. I neke pretke njihove, i potomke njihovi, i braću njihovu. Njih smo odabrali i na pravi put im ukazali. To je Allahovo uputstvo na koje on ukazuje onima kojima hoće od robova svojih. A da su oni druge njemu ravni smatrali, sigurno bi im propalo ono što su činili. To su oni kojima smo mi knjige i mudrost i vjerovjesništvo dali. Pa ako ovi u to ne vjeruju, mi smo time zadužili ljude koji će u to vjerovati. Njih je Allah uputio, zato slijedi njihov pravi put. Reci, ja od vas ne tražim nagradu za Kur'an, on je samo pouka svjetovima. Jevreji ne poznaju Allaha kako treba kad govore, nijednom čovjeku Allah nije ništa objavio. Reci, a ko je objavio knjigu koju je donio Musa kao svjetlo i putokaz ljudima, koju na listove stavljate i pokazujete, a mnogo i krijete, i poučavate se onome što ni vi ni preci vaši niste znali. Reci, Allah. Zatim ih ostavi neka sa lažima svojim zabavljaju. A ova knjiga koju objavljujemo, blagoslovljena je. Ona potvrđuje onu prije nje da opominješ Meku i ostali svijet, a oni koji onaj svijet vjeruju i u nju i o molitvama svojim brigu brinu. Ko je nepravedniji od onoga koji laži o Allahu iznosi ili koji govori, objavljuje mi se, a ništa mu se ne objavljuje, ili koji kaže, i ja ću reći isto onako kao što Allah objavljuje, a da ti je vidjeti nevjernike u smrtnim mukama, kada meleki budu ispružili ruke svoje prema njima. Spasite se ako možete, od sada ćete neizdržljivom kaznom biti kažnjeni, zato što ste na Allaha ono što nije istina iznosili i što ste se prema dokazima njegovim oholo ponašali. A doći ćete nam pojedinačno, onakvi kakve smo vas prvi put stvorili, napustivši dobra koja smo vam bili darovali. Mi ne vidimo s vama božanstva vaša koja ste njemu ravnim smatrali. Pokidane su veze među vama i nema vam oni koje ste posrednicima držali. Allah čini da zrnje i košpice proklijaju. On iz neživa izvodi živo, iz živa neživo. To vam je, eto, Allah, a kuda se onda odmećete? On čini da zora sviće. On je noć odredio za počinak, a sunce i mjesec za računanje vremena. To je odredba silnoga, sveznajućeg. On vam je stvorio zvijezde da se po njima u mraku upravljate, na kopnu i moru. Mi potanko objašnjavamo znamenja naša ljudima koji znaju. On vas stvara od jednog čovjeka da na zemlji živite i da u njoj sahranjeni budete. Mi potanko pružamo dokaze ljudima koji razumiju. On vodu s neba spušta, pa mi onda činimo da pomoću nje niču sve vrste bilja i da iz njega izrasta zelenilo, a iz njega klas je gusto, i iz palmi, i iz zametka njihova, grozdovi koje je lahko ubrati, i vrtovi lozom zasađeni, naročito masline i šipci, slični i različiti. Posmatrajte zato plodove njihove kad se tek pojave i kad zru. To je zaista dokaz za ljude koji vjeruju. Nevjernici smatraju džinnove ravne Allahu, a on je njih stvorio. I izmislili su, ne misleći šta govore, da on ima sinove i kćeri. A valje neka je on i vrlo visoko iznad onoga kako ga oni opisuju. On je stvoritelj nebesa i zemlje. Otkud njemu dijete kad nema žene? On sve stvara i samo on sve zna. To vam je Allah, gospodar vaš. Nema drugog Boga osim njega, stvoritelja svega. Zato se njemu klanjajte, on nad svim bdi. Pogledi do njega ne mogu doprijeti, a on do pogleda dopire. On je milostiv i upućen u sve. Od gospodara vašeg dolaze vam dokazi, pa onaj koji ih usvaja, u svoju korist učini. A onaj koji je slijep, na svoju štetu je slijep, a ja nisam vaš čuvar. I eto, tako. Mi na razne načine izlažemo dokaze da bi oni rekli, ti si učio, i da bismo to objasnili ljudima koji hoće da znaju.
Ti ono što ti gospodar tvoj objavljuje slušaj, drugoga Boga osim njega nema i mnogobožce izbjegavaj. Da Allah hoće, oni ne bi druge njemu ravnim smatrali, a mi tebe nismo čuvarom njihovim učinili, niti si ti njihov staratelj. Ne grdite one kojima se oni pored Allaha klanjaju, da ne bi i oni nepravedno i ne misleći šta govore Allaha grdili. Kao i ovima, tako smo svakom narodu lijepim postupke njihove predstavljali. Oni će se na kraju gospodaru svome vratiti, pa će ih on onom što su radili obavijestiti. Oni se zaklinju Allahom, najtežom zakletvom, da će, ako im dođe čudo, sigurno zbog njega vjernici postati. Reci, sva čuda su samo u Allaha, a odakle vi znate da će oni, kad bi im ono došlo, vjernici postati? I da mi srca njihova i oči njihove nećemo zapečatiti, i da neće vjerovati kao što ni prije nisu vjerovali, i da ih nećemo ostaviti da u zabludi svojoj lutaju smeteni. Istinu je rekao uzvišeni Allah.